Uvažene dame i gospodo, draga djeca. Prije svega željela bih da iskažem svoje veliko zadovoljstvo, a organizatorima zahvalnost što kao koordinatorka za školski sport ispred Ministarstva sporta prisustujem jednom ovakvom događaju. Drago mi je da je Ministarstvo sporta svojom vizijom unapređenja školskog sporta pokrenulo pozitivan talas u razvoju ove izuzetno važne sportske oblasti. To nam govori i organizacija današnjeg turnira u stolnom tenisu, čiji je glavni cilj popularizacija sporta kod djece. Nastavnici fizičkog vaspitanja su ključni ljudi u ovom procesu, tako da njima dugujemo veliku zahvalnost, jer bez njih njihovog angažovanja i samo takmičenje ne bi bilo organizovano na ovako visokom nivou. Upravo su zadovoljstvo djece i nastavnika, koje je proisteklo značajne organizacije školskih sportskih takmičenja koje je organizovalo Ministarstvo sporta, bili snažan motiv predstavnicima ministarstva da još ozbiljnije pristupe u unapređenju ove oblasti. Zato je u školskoj 2018. i 2019. godini u školskim sportskim takmičenjima uključen veći broj škola nego prethodne godine, a pored košarke i odbojke uveden je i treći sport i rukomet. Da organizacija ovakvih aktivnosti ima našu institucionalnu podršku, govori i činjenica da sam delegirana od strane ministra sporta da bude prisutna na ovom događaju. Koristim priliku da osnovnoj školi Pavle Novinski poželim uspješnu organizaciju stonoteniskog turnira i da on postane tradicionalan, a takmičarima želim uspješan nastup u sferi. Srećno i živjeli!